Nakon što je lider SDS-a Mladen Bosić izjavio da je referendum uspio zahvaljujući opoziciji, reagovala je stručna javnost. Analitičari smatraju da opozicija o ovakvim izjavama pokušava pridobiti glasove birača na pa referendum koji su do juče zvali Dodikov, danas predstavljaju kao svoj uspjeh. Referendum su podržali svi politički subjekti iz Republike Srpske. 99,81% građana jasno je reklo. 9. januar je Dan Republike. Ipak i nakon svega, lideru SDS-a Mladenu Bosiću ništa nije jasno. Šta sad? Evo imali smo referendum. Šta se dešava? Ako je to samo promjena zakona, to se moglo uraditi i bez referenduma. Bez referenduma se moglo, smatra Bosić, ali ne i bez podrške opozicije, za koju kaže da je spasila referendum. Ipak, na internet forumima građani imaju drugačije mišljenje. Ja sam SDS-ovac, nisam glasao radi Bosića, nego radi Republike Srpske. Bez SDS-a i ostalih stranaka ne bi bilo ni referenduma. To je svakome jasno. Da ga je podržala samo jedna strana, ne bi mogao proći i nikoga ne bi raspisivao. Najveći broj onih koji nisu izašli na referendum je iz takozvanog Saveza za promjene, a vi, lideri, izašli ste da glasate kako biste maskirali očigledni bojkot referenduma. Znamo mi na lokalnom nivou ko je izašao na referendum i ko kojoj stranci pripada. Postupci lidera opozicije ne iznenađuju analitičare. Kažu, svima je već poznata namjera opozicije, pa su, kako su ga nazvali, Dodikovim referendumom pokušali da iskoriste za prikupljanje glasova na predstojećim izborima. Kada je vidio kakav je rezultat i kada je jasno da je dio glasača i Saveza za promjene glasao na referendumu za, onda sada pokušava da se privuče tim biračima, da iskoristi taj uspjeh referenduma. Referendum su morale da podrže sve političke partije u Republici Srpskoj koje su srpske partije. Jer da to nisu uradile, one bi bile predstavljene zaista kao neko ko ne podržava neke zaista vitalne nacionalne interese i to ne bi bilo dobro propraćeno kod glasača. Izjave potpredsjednika NDP-a Zdravka Krsmanovića poput onih za federalne medije da je njihov referendum 2. oktobra pokazale su kolika je istinska podrška opozicije referendumu u Srpskoj. Analitičari smatraju da je njihova podrška fiktivna, jer kako kažu, Združene snage Bošnjačkog Sarajeva i takozvanog Saveza za promjene uvijek imaju za cilj srušiti SNSD i na taj način oslabiti Srpsku. Savez za promjenu je bio na žeravici čitavo vrijeme jer je našao se između naručenog probosanstva i vještačkog srpstva koje su morali da glume. Jedini pravi pobjednik ovog referenduma jeste narod, poručuje stručna javnost. A kolika je zaista bila podrška političkih stranaka u zaštiti nacionalnih interesa građana Srpske, pokazat će vrijeme. Prema nezvaničnim informacijama, referendum o Danu Republike bojkotovan je u čak 15 opština u Srpskoj.